Dobro jutro iz Bihaća. Zdravstveni radnici su posljednjih dana ali sedmica glavna tema u Unsko-sanskom kantonu. Decembarsku platu još uvijek nisu dobili. Svakim danom održavaju štrajkove upozorenja. Međutim, u svemu tome pacijenti ne ispaštaju, barem za sad. O cijelom ovom problemu ovoga jutra govorimo sa doktorom Amirom Rekićem, predsjednikom sindikata ljekara i stomatologa Unsko-sanskog kantona. Prije svega, dobro vam jutro i hvala što govorite za BHT. Dobro jutro vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu u emisiju. Danas u 10 sati bit će održana sjednica Skupštine Unsko-sanskog kantona na kojoj će se raspravljati o odluci o privremenom financiranju. Šta očekujete? Nakon svih ovih događanja i negativnih iskustava mogu reći samo da ne očekujem ništa. Dok ne čujemo da se odluka donijela, ne smijemo ništa reći. Kako vi kao doktor gledate na aktuelno stanje u kojem su se našli svi zdravstveni radnici? Pa, nažalost, zdravstveni radnici u Unsko-sanskom kantonu su i ranije, evo i zadnja dva mjeseca, ponovo žrtve politike i nekih političkih prepucavanja koja se lome preko leđa zdravstvenih radnika, i to u vrlo teškim okolnostima u doba pandemije COVID-19. To je bio slučaj i prošle godine u aprilu, kada je plata zdravstvenim radnicima u kantonu kasnila 20 dana, pa je tek tada donesena odluka o privremenom finansiranju Zavoda zdravstvenog osiguranja. Sada se ista priča ponavlja i nepunih godinu dana poslije. Nažalost, smatramo da je to jedna besmislena situacija i ne vidimo nikakvo rješenje na pomolu koje bi obezbijedilo stabilnost i sigurnost u zdravstvenom sistemu, barem što se financija tiče. Ukoliko se situacija ne riješi, sljedeći korak je onaj generalni štrajk, a onda i onaj radikalni potez, kolektivni otkaz. Da, mi smo napravili sjednice našeg sindikata u svim našim podružnicama, odakle smo dobili stavove članstva, gdje je otprilike iskristalizirao se stav da se u generalni štrajk najavi odmah. On je najavljen još prošlog četvrtka i sad se čeka onih zakonskih 10 dana koje se koriste tako što se organiziraju štrajkovi upozorenja svaki dan između 12 i 30 i 30 u saradnji sa drugim sindikatom medicinskih sestara i tehničara. Ovdje naglašava naš zajednički jedinstven stav i pristup ovom problemu, a kada se steknu uslovi za otpočinjanje generalnog štrajka, on će sigurno početi ukoliko se ne ispoštuju naši zahtjevi, to je prije svega isplata decembarske plate, zatim početak primjene kolektivnog ugovora koji je potpisan zadnjih dana prošle godine. Naglašavam da će taj generalni štrajk, ako krene, biti ograničen, da neće biti beskonačan, da tako kažem, kao što je bio recimo prije dvije godine, trajao jako dugo jer je vlast utezala da ispuni naše zahtjeve. Ukoliko se na naše zahtjeve nam govori u roku od maksimalno 15 dana, članstvo će se izjasniti i pristupiti davanju pojedinačnih otkaza, ali po dosadašnjem anketiranju članstva siguran sam da će biti to masovan broj pojedinačnih otkaza ugovora o radu, jer ljudi ne vide, ljekari ne vide više svrhu raditi, a ne dobijeti platu. Kada spominjemo taj kolektivni otkaz, kako bi to izgledalo u praksi i šta bi to značilo za same pacijente? Prvo, ne možemo govoriti o kolektivnom otkazu, znači ugovor o radu je pojedinačna kategorija, ali se može govoriti o kolektivnom davanju pojedinačnih otkaza, što bi praktično značilo da se ljekari nakon isteka svog otkaznog roka, koji je po zakonu obavezan, ne bi pojavili na poslu i došlo bi do definitivnog urušavanja zdravstvenog sistema u Unsko-sanskom kantonu, pogotovo u kantonalnoj bolnici koja je najkritičnija i najbitnija, ali nažalost i najkritičnija tačka Unsko-sanskog zdravstva. I ponavljam da je zdravstveni sistem do sada već ozbiljno urušen i da bi ovo bio njegov definitivni kraj. Pored cijele situacije, zdravstveni radnici s osmijehom i empatijom rade, pacijenti ne ispaštaju. Ne ispaštaju, to je sigurno, radi se. Ponovo je veliki
porast broja zaraženih COVID-om, ovaj put Omikron soj. Naše COVID odjeli su puni, naša intenzivna njega je puna, ljudi rade, daju sve od sebe, kako ljekari, tako i medicinske sestre i tehničari. To se na stanje pacijenata ne odražava, ali upozoravam stanovništvo i naše pacijente da bi se to uskoro moglo desiti i ne našom krivicom. Zato pozivam sve građane, sve pacijente da nam se tokom ovih naših svakodnevnih okupljanja u trajanju od pola sata ispred zdravstvenih ustanova pridruže u što većem broju i na takav način nam daju podršku. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Dakle, bio ovo dr. Amir Rekić, predsjednik sindikata ljekara i stomatologa Unsko-sanskog kantona. Za ovo javljanje iz Bihaća, toliko.